بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Treće kaburskog pitanje je: ko je tvoj poslanik? Ko je čovjek koji ti je poslan? Pa vjernik treba da zna sa dokazom, sa ubjeđenjem, da odgovori na to pitanje. Pa vjernik će reći: moj poslanik je Muhammed. I ono što je neophodno ili potrebno, obavezno da čovjek poznaje kada je u pitanju Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, jesu četiri stvari. Prva stvar je da poznaje ili zna njegovo ime, da je on Muhammed. Nije nužno da on zna da je on Muhammed, sin Abdullaha, sin Abdul Muttaliba, sin Hašima i ostalo što se tiče loze Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Drugo, dužan je da poznaje da je on Allahov rob i njegov poslanik i da to vjeruje. Kao što je dužan da zna, treća stvar, da je on došao sa dokazom i istinitom vjerom. I četvrta stvar, da čovjek zna da je najveći dokaz poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Allahova knjiga Kur'an. I to su četiri stvari koje svaki vjernik bi trebao načelno da poznaje. I kada govorimo treba načelno da ih poznaje. I nekada pitamo nekoga, da mi reci četiri stvari koje čovjek treba da poznaje, koje se tiču vjerovanja u Muhammeda alejhi salatu vesselam, neko će zastati, ne zna. Ne zna ih poredati ovako jedno za drugim, ali zna, vjeruje u njih. Vjeruje u njih. I mi kada objašnjavamo propise, kada objašnjavamo ove stvari, navodimo ih da ljudi sebi nekako prioritiziraju, da znaju prioritete kada je u pitanju učenje vjere i spoznaja Islama. A poslanik alejhi salatu vesselam, kao što rekao smo, je sin Abdullaha, sin koji je sin Abdul Muttaliba, a on sin Hašima. A Hašim je jedan iz plemena Kurejš. Kurejši su Arapi, potomci Ismaila, sina Ibrahima alejhi salatu vesselam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je 63 godine kada je umro. 40 godina nije bio poslanik, pa mu je nakon 40 godina došlo poslanstvo, tako da je 23 godine proveo kao poslanik. Postao je poslanik, odnosno vjerovjesnik, kada su mu objavljeni prvi ajeti iz sure Al-Alaq, ikra bismi rabbik, čitaj u ime gospodara koji te je stvorio, alladhi khalaq, a postao je poslanik, kako kažu učenjaci, sa objavom prvih ajeta iz sure Al-Muddathir pokriveni. Ja ejuhel Muddathir, kum fa anzir, wa rabbeke fa kebbir, wa thijabeke fa tahhir, wa rujze fa heđur, wa la temnum fa stekfir, wa li rabbike fa spir. O ti pokriveni, ustani i opominji. To jeste, ustani i opominji ljude da slijedi kazna za one koji čine širk i ne vjeruju u Allaha. Ustani i opominji i gospodara svoga veličaj, to jeste ispoljavaj mu teuhid, vjerovanje u njega, i haljine svoje očisti, to jeste svoja djela očisti od širka i grijeha, i kumira se kloni, to jeste ostavi ih i ostavi, kloni se onih koji obožavaju kumire, lažna božanstva, njih se odreci i odreci se onih koji ih obožavaju. I ovo je prirodni tok čovjeka koji, kada je u pitanju vjerovanje, on zauzima stav, htio ne htio, onima koji ne vjeruju u ono što on vjeruje. Nije isto kad čovjek vjeruje Allaha i onaj koji ne vjeruje u Allaha. I tu se pravi ova razlika. Poslanik alejhi salatu vesselam poslan je svim ljudima, kako rekao smo malo čas, i Allah je učinio da je obavezno svim ljudima da u njega vjeruju i njega slijede. I ne samo ljudima, već i džinima. A dokaz za to su riječi uzvišenog iz sure Al-Araf, kao i u mnogim drugim ajdima, ali u suri Al-Araf uzvišeni kaže: Kul ja ejuhan nas, inni rasulullahi ilaikum džemi'a. Reci: o ljudi, ja sam svima vama poslanik.
od Allaha. 10 godina je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uglavnom pozivao ljude u teuhid. To jeste, nije im mnogo objašnjavao propise. Pa se nakon 10 godina desio događaj Mirađa, gdje je poslanik alejhi salatu vesselam uzdignut na nebo, tu mu je propisano 5 dnevnih namaza, u Mekki je klanjao 5 dnevnih namaza 3 godine, a nakon toga je učinio hidžru u Medinu, to jeste preselio se iz Mekke u Medinu. Nakon što se doselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, tu su mu propisani ostali važni temelji islama. Vidi ovo, koliko dugo nisu propisani temelji islama. 13 godina nije propisan zekat, post, hadž. 13 godina. Koliko je važan namaz i koliko je važno vjerovanje. Ako uzmeš procentualno, vjerovanje ono mora od početka do kraja biti. Ali pogledaj koliko su važni ovi temelji u objavi, koliko je objava stavila akcenat na njih u odnosu na nama, u odnosu na zekat, u odnosu na post, u odnosu na hadž i u odnosu na druge propise koji su propisani i objavljeni u Medini nakon hidžre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro. I ne bi bilo potrebno da se to spominje da nema ljudi koji kada ti kažeš poslanik je mrtav, oni kažu kako ćeš tako reći. I nažalost, kod nas je to rašireno. Ti kažeš poslanik alejhi salatu vesselam, donosiš salavat na njega i vjeruješ u njega. Pozivaš druge da slijede kao što ti nastojiš da slijediš poslanika alejhi salatu vesselam. U svom ubjeđenju, u svom ponašanju, u svom namazu. I ti kažeš tako, kaže, ne, on je živ. Pa je zbog toga potrebno kada se raširi neko pitanje, da učenjaci isto tako ukažu na ispravan stav po pitanju toga. I zato kažemo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mrtav. Šta je dokaz za to? Dokaz za to je da je Allah rekao inneke mejitu wa innehum mejitun. Ti ćeš doista umrijeti. I oni će također umrijeti. Zatim, i sura Ali Imran, uzvišeni Allah kaže وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولٌ Muhammed je samo poslanik. I prije njega su bili poslanici koji su umrli. اَفَ إِمْ مَاتْ اَوْ قُتِلْ إِنْ قَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se vi vratili svojim prijašnjim stopama? Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam umro, kako bilježi imam Buharija, neki su mislili da se desilo neko stanje poput mirađa, da je poslanik alaihi sallatu sallam duševno uspeo se svom gospodaru, da mu dođe neka posebna objava kao što je bila posebna objava za namaz. Pa je onda Ebu Bekr popeo se na mimber, kako stoji u Buhari, i rekao, o ljudi, ko je obožavao Muhammeda, doista je Muhammed mrtav. A ko je obožavao Allaha, Allah je živ i ne umire. I onda je proučio 2 prethodna ajeta, inneke mejitun wa innehum mejitun, doista ćeš ti umrijeti i oni će umrijeti. I ovaj ajet, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولٌ Doista je Muhammed samo poslanik i prije njega su bili i umirali poslanici. Efe im mate u kutiben kalebtum ala eakabikum, zar da ako on umre ili bude ubijen, da se vi vratite svojim prijašnjim stopama. I na kraju ova 3 temelja, na kraju ove 3 osnove, na kraju pojašnjenja onoga što se tiče kaburskih pitanja, moramo, braćo, znati i cijenjene sestre, da ova vjera koju je Allah preko svoga poslanika Muhammeda a.s. objavio ljudima, je vjera koja će ostati sačuvana do sudnjeg dana. To je vjera koja ukazuje na svako dobro i koja upozorava na svako zlo. To je vjera koja
na najveće dobro ukazuje, to je dobro teuhida, vjerovanja, ispravnog vjerovanja u Allaha. I najveće zlo na koje ukazuje, to je zlo pripisivanja Allahu dželešanu druga. Dokaz da je to savršena vjera jesu riječi uzvišenog: El jeume ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum l'islame dina. Ja sam danas, kaže uzvišeni gospodar, vama vjeru vašu upotpunio i blagodat svoju prema vama usavršio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. To je bilo neposredno prije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako će ostati do sudnjeg dana. I Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije bio izuzetak u čovječanstvu da je on jedini pozivao ljude da vjeruju u Allaha i da mu ne čine širk. To je bilo tako od prvog poslanika Nuh alejhi ve sellem do njega posljednjeg Allahovog poslanika. Kažemo da je Nuh prvi poslanik jer je Adem prije njega bio poslanik Idris, ali Nuh je prvi čovjek kojem je Allah poslao objavu nakon što se pojavio širk, nakon što su ljudi počeli obožavati nešto mimo Allaha. Dokaz da je Allah svakom narodu slao poslanike jesu riječi uzvišenom: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo svakom narodu poslali poslanika sa jednom zadaćom, glavnom zadaćom: Allaha samo obožavajte i klonite se taguta. Klonite se onoga što je suprotno obožavanju Allaha dželešanu. I tagut je općenit izraz za sve ono što se obožava mimo Allaha. Kada se kaže u Kur'anu tagut, u jednini misli se na šeitana, iblisa. A kada se kaže u množini, misli se na svakoga onoga ko se obožava mimo Allaha dželešanu. Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah, on je dao jednu lijepu definiciju šta je to tagut. Pa kaže tagut, to je kullu ma teđavaze bihi abdu min matbu'in au min ma'budin au matbu'in au muta'. To je sve ono što čovjek pređe granicu kada je u pitanju obožavanje, slijedjenje ili pokornost. Pa ako čovjek neki od vidova ibadeta koje smo spomenuli pripiše nekome mimo drugo, nekome mimo Allaha, nekome drugom mimo Allaha, onda je on prešao granicu vjerovanja u Allaha. Izašao je iz okvira onoga što se od njega traži. Ako prijeđe granicu u slijedjenju, pa stavi nekoga da ga slijedi kao što se mora i može i smije slijediti samo Muhammed a.s. prelazi granicu. Ili pokornosti, da se pokorava nekome kao što se mora pokoravati Allahu dželešanu. A kada se to desi? Desi se kada ljudi hoće da zamijene Allahov propis. Ono oko čega su se složili svi učenjaci, takav je propis. Oni kažu, ne smijete to sada sprovesti. Svejedno, bila to neka osoba, vođa nekog pokreta, ili to bio šejh, ili to bio predsjednik stranke, ili predsjednik vlade, ili vlast, samo u prinudi je dozvoljeno da čovjek se pokori u tome. A nipošto dobrovoljno. Da pređe granice. I onaj ko uspije u ovom, on se drži za najčvršću vezu. Drži se najčvršće za Allahovu vjeru. Kaže uzvišeni Allah, la ikraha fid din. Nema prisile u vjeru. Kad tebejjene ruštu min el gaj. Postalo je jasno šta je istina, pravi put, a šta je zabluda. Feme yekfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Onaj ko bude nevjernik u taguta i bude vjerovao u Allaha, on se drži za najčvršće uže, najčvršću vezu. A najčvršća veza je la ilaha illallah. Da čovjek vjeruje svojim jezikom svjedoči i svojim djelima pokazuje da nema drugog Boga osim Allaha. A poslanik alejhi salatu vesselam kaže:
čije posljednje riječi budu la ilaha illallah, ući će u džennet. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, iman ima 60 i nekoliko ogranaka, a u drugom rivajetu 70 i nekoliko ogranaka. Najveći dio imana je la ilaha illallah, riječi la ilaha illallah. A najmanji je da ukloniš neki ezijet, nešto što smeta ljudima na putu, prepreku na putu. Pa je ubrojao riječi la ilaha illallah u nešto što je najveće i najvrijednije. I ubrojao je riječi u iman, vjerovanje. I u postupak otklanjanje prepreke sa puta je djelo koje je ubrojao u iman. I ako čovjek ovako shvati svoju vjeru, da je ona ubjeđenje srcem, potvrda tog ubjeđenja jezikom i potvrda djelom, on će uz Allahovu pomoć biti od onih koji će uspjeti i on će uz Allahovu pomoć biti od onih koje će Allah učvrstiti čvrstom riječju kada bude izložen kaburskom iskušenju, kada bude upitan ko je tvoj gospodar, ko je tvoja vjera i ko je tvoj poslanik, da ispravno odgovori na ta pitanja. Molim Allaha Dželešanu da budemo od njih, da budemo od onih koji će spasiti od svih iskušenja na ovom i na onom svijetu. Amin. Ja Rabbel Alemin.